Ja zaista mislim da ponovo možemo da budemo zadovoljni budžetom za 2017. godinu, s obzirom da smo omogućili da svi budžetski korisnici nesmetano funkcionišu, da smo ispunili sva zakonska očekivanja, odnosno obaveze, a pored toga smo ispunili dobar deo svojih obećanja. Ni jednu meru, ni jednu socijalno davanje nismo ugrozili, nismo smanjili. Pored toga smo povećali sredstva za poljoprivredu onako kako smo obećali. Povećali smo sredstva za medije, za sport, za crkve, odnosno verske zajednice. Ispunjavamo dužnosti koje smo nasledili gašenjem nekih fondova institucija, dakle moramo i njihova dugovanja da izmerimo, 40 miliona fond za puteve. U toku ove godine do kraja, nadam se da već ćemo prenositi u sledeću godinu, smo isplatili ili ćemo isplatiti sva dugovanja za prevoz prema ljudima koji rade u osnovnim i srednjim školama, vratiti deo novca roditeljima koji su dali više novca u vrtiću. Tako da, kad pogledate budžet, mislim da smo sve ukomponovali i ono što smo obećavali, i ono što postoji, i one obaveze koje smo nasledili. Još jedna specifičnost koju sam rekao i prošlog puta da napomenem i sada, da smo morali 94 miliona dinara da damo sredstava za prekogranične projekte. Veliki deo tih sredstava, 85%, će nam se vratiti, ali tek u toku 2017. godine. Odobrili smo, kao što je vlada preporučila, povećanje zarade u vrtiću za 6%, u kulturi za 5%. Dodatno smo izdvojili neki novac i zbog povećanog broja pomoćnika gradonačelnika, povećanog broja članova veća i zbog toga što je grad postao grad, odnosno promenili status iz opštine u grad, tako da za te namene nekih 36 miliona dinara ukupno. I kada sve to saberete, nije bilo lako skrojiti budžet, ali mislim da smo napravili budžet na jedan dobar način, odvojili novac i za socijalu, i za medije, i za kulturu preko 130 miliona, za osnovno i srednje obrazovanje takođe, za osnovno 102, za srednje 75, za kapitalne investicije 195 miliona dinara i pored toga očekujemo višak prihoda u narednom periodu. Mi ne možemo taj višak prihoda da prikažemo odmah u budžetu za 2017. godinu, ali ćemo odmah imati rebalans početkom 2017. godine u februaru, gde ćemo nekih 150-160 miliona dinara, koliko očekujemo da će biti višak prihoda, upravo nameniti strogo za investicije. Ovde smo pokrili sve ono što iz budžeta treba da finansiramo za 2017. godinu redovno, a onda ćemo u 2017. odmah u februaru 140 miliona dinara izdvojiti novac za investicije, naravno u saradnji sa novoformiranim preduzećima, odnosno preregistrovanim preduzećima direkcija, pravimo planove, programe, projektnu dokumentaciju. Izdvojili smo novac, što je takođe specifično za 2017. godinu, za energetsku efikasnost i čim bude usvojen novi zakon o stanovanju koji će omogućiti da i u individualne zgrade i u zgrade kolektivnog stanovanja uložite gradski novac za povećanje energetske efikasnosti, raspisat ćemo konkurs za energetsku efikasnost. Želimo da zgrade kolektivnog stanovanja, pogotovo one koje su u vrlo lošem stanju, kao što su zgrade u naselju Češalj, da podstaknemo ljude da zajedno sa njima, znači naš novac iz budžeta i njihov, udružimo i napravimo nove fasade, i to je zbog izgleda grada dobro ili zbog smanjene potrošnje i električne i toplotne energije i mnogo toga. Budžet je javan i transparentan, dakle mi smo imali par javnih rasprava, imali smo pored toga, kao što ste vi pomenuli, participativno budžetiranje, odnosno ljudi su mogli svojim glasovima direktno da utiču na neke od projekata koje smo mi predložili i koji su oni predložili šta će biti finansirano, tako je izabran projekat izgradnja solarnih klupa u centru grada. Pored toga, budžet je rodno odgovoran, jer smo odvojili novac za analizu da li je budžet rodno odgovoran, dakle da li su zastupljeni i po polnoj strukturi projekti. Trudili smo se da bukvalno baš po svim savremenim kriterijumima budžet napravimo dobar. Budžet je programski strukturiran, onako kako Ministarstvo finansija zahteva, možda to uopšte nije jasno ljudima, ali ako pogledate obrazloženje budžeta i sam tekst odluke o budžetu, vi možete tačno da vidite po kojim programima, za koje namene, kako je raspoređen novac. Vrlo lako se prati, uvedeni su i neki indikatori za praćenje stanja budžeta i za praćenje i realizaciju tih projekata. Opozicija je sigurno mogla kroz te javne rasprave, pa i meni lično i kroz dopise, da dostavi svoje predloge. Mnoge predloge koje smo čuli od građana, koje smo čuli od članova veća, koje smo čuli od stručnih služba, smo ugradili u budžet, ugradit ćemo ih i u rebalans. Vi ste i čuli i sada prilikom rasprave u budžetu, pa i kroz neke druge tačke, kao što je plan detaljne evaluacije Nišavska dolina, da već razmišljamo šta treba da se radi u narednom periodu.